U sklopu vanredne akcije u Šidu dve doze bile su namenske za pacijente koji imaju zakazanu operaciju, a kao što znamo, krv mora biti na vreme obezbeđena. Upravo iz tog razloga danas je u Šidu organizovana vanredna akcija jer su trenutno smanjene zalihe dragocene tečnosti, posebno krvnih grupa A i nulte. I ovog puta Šiđani su pokazali solidarnost na delu, a akcija je protekla po planu, kaže dr. Duško Berić iz Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine. Ova današnja akcija u Šidu je vanredna. Akcija krvi za sada je lep odziv, iako je vanredna. Obično vanrednim akcijama bude manji odziv. One su potrebne da se održavaju jer su smanjene rezerve krvi, tako da ovim redovnim akcijama ne mogu da se dovoljno popune rezerve krvi, povećane su potrebe, naročito u ovo vreme kada su u vreme godišnjih odmora i samim tim je manje davalaca se odaziva na naše akcije. Apelovao bi na sve građane dobre volje, oni koji su ranije davali, koji redovno daju i koji povremeno daju, oni koji imaju želju, a nikad nisu davali, da se odazovu naše akcije. O planu akcija davanja krvi mogu da se informišu na našem sajtu budidalackrvi.com ili da zovu naš zavod. Nije retkost da se nakon davanja krvi kod davalaca pojavi osjećaj malaksalosti ili vrtoglavica. Iz tog razloga važno je poslušati savjet lekara. Naša odgovornost da davaoci sa naših akcija odu bezbedno zdravi, odnosno u dobrom opštem stanju, tako da mi eventualne neke neželjene dejstva zbrinjavamo. Nikad to nije bilo nešto alarmantno i nešto ozbiljnije, hvala Bogu za sad nije bilo takvih slučajeva. Bitno je da taj dan i poželjni sutradan, pogotovo ako su prvi, drugi ili treći put daju krv, ako su novi davaoci, da se poštede taj dan i naredni dan. Dakle, smanjena fizička aktivnost, što više tečnosti, naravno redovna ishrana. Obično savjetujem ako su pušači da najmanje 2 sata nakon davanja krvi ne pale cigaru, može doći do slabosti, kolapsa, gubitka svesti i tako dalje. Dešavaju se takvi slučajevi, tako da je to vrlo bitno. Organizatori akcije Crveni krst Šid i Zavod za transfuziju krvi Vojvodine za sve darodavce krvi obezbedili su osveženje i prigodne simbolične poklone.